Kulturni centar Gradiška i Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima u saradnji sa organizacijom Mladih Gromu organizovali su projekciju filma Lica Lafore autora Denisa Bojića u produkciji Radiotelevizije Republike Srpske. Film koji dokumentuje sudbinu porodice Gajić i njihovu višegodišnju nadljudsku borbu za pronalazak lijeka protiv Laforine bolesti, od koje su oboljele njihove ćerke Tatjana i Milana, kod publike u gradu na Savi, izazvao je buru emocija. Dosta je emotivan, onako je potresan i mislim da svako od nas se može pronaći u tome. Ovo je drugi put da to gledamo i slušamo i tragično i tužno. Za 17. novembra u San Diego je zakazana projekcija filma u farmaceutskoj kompaniji koja treba da proizvede novi lijek protiv Lafore, a nakon toga i u Evropskom parlamentu. Gdje ćemo pred evropskim parlamentarcima otvoriti debatu o rijetkim bolestima. Izuzetno važno jer ova priča dolazi iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i samim tim dolazimo u epicentar evropskih i svjetskih dešavanja. Nakon prikazivanja filma Lica Lafore, posjetioci su mogli da kupe knjige Snježane Gajić, Izgubila životnu bitku, pobjedit će Laforinu bolest i taci. Prihod od prodaje namijenjeni usavršavanju lijeka protiv Laforine bolesti.